Važno je napomenuti da neće biti dodatnog roka za prilagodbu poslovanja, organizacije i rada po županijama s ovom novom regulativom Europske unije koja je naravno iznad našeg nacionalnog zakonodavstva i moraju ju prihvatiti u svom poslovanju sve županije i da je zato poprilično bitno da do navedenog datuma napravite što je više moguće mjera i konkretnih aktivnosti kako bi bili u najvećem mogućem postotku usklađeni, pa čak i ako ne postignete punu suglasnost da napravite sve ono što je u vašoj moći, a to se posebno odnosi na čelnike župane, da se ovaj proces što više olakša službenicima za zaštitu osobnih podataka i da se u čim prijem roku usklade s uredbom. U suprotnom, očekuju nas dosta rigorozne kazne koje je propisala Europska unija i nadam se da ćemo uskoro dobiti nacionalno zakonodavstvo.